Ogrevna rata i pomoć svake vrste od izuzetnog je značaja, posebno za penzionere sa niskim primanjima, i zato se najstariji sugrađani učlanjuju u udruženje penzionera. Penzioner sam, znači ne mogu jedan put uplatiti, znači preko savez penzionerskog doma, ovdje doma, uplaćujem i kad isplatim onda drvo dođe i to je to. Pa da plaćam članarinu i da čuva sam za drvo nešto. Ne znam koja rata, hoću da se raspitam prvo. Da li ću moći to da platim? Upis drva je počeo još u januaru, može se platiti na 5 rata, a isporuka stiže nakon druge uplaćene rate. O ovim i drugim pogodnostima svakodnevno se može informisati u mesnim organizacijama, pa tako i u Staroj Pazovi, gde je kancelarija otvorena od 9 do 11 časova. Po 5900 metar na 5 rata i ljudi trče do... Pa još možda nisu saznali svi koji su to radili da ima još da se upisuje ranije. Interesuje ih da li će biti banja, da li ima banja, da li nešto dajete da se učlanimo. Krajem prošle kalendarske godine penzionerima sa najnižim primanjima su podeljeni humanitarni paketi sa hranom i hemijom, kao i namirnice poput krompira i pilića, a ove godine će se udruženje također najviše baviti pružanjem pomoći svojim članovima. Zaključci su godišnje skupštine opštinskog udruženja održane u februaru. Ja mislim da negde oko 30% naših članova, možda i više, imaju potrebu za ogrevom. Osim nabavke ogreva, potrebni su im i lekovi i hrana. I taj mali humanitarni paket od 1000 dinara im mnogo znači. U 10 mesnih organizacija u svim mesnim zajednicama početkom marta 2021. godine bilo je 1050 članova. Koronavirus je uticao na smanjenje članstva. Kako kažu predstavnici sugrađana trećeg doba, svima nedostaju druženja, igranke i izleti, koji se trenutno ne mogu organizovati zbog epidemiološke situacije, jer na prvom mestu je briga o očuvanju zdravlja.